vredan je 12,4 miliona dinara, od toga je učešće opštine Knjaževac 4 miliona i 600 hiljada dinara, ostalo su sredstva UNDP-a i Ministarstva energetike. Zahvaljujući ovom projektu, objekat Knjaževačke gimnazije će biti daleko energetski efikasniji, to će štedeti novac u opštinskom budžetu, s druge strane i učenicima i nastavnicima pružiti konfornije uslove za rad u samom objektu gimnazije, koja je jedna od najstarijih gimnazija u ovom delu Srbije. Mi se trudimo da investiramo u našu decu, u naše škole sve više i više, jer je investiranje u škole i u decu investiranje u budućnost, a mi želimo da Knjaževac bude grad budućnosti. Naše škole su bez ikakvih finansijskih problema, više sredstava dobijaju iz budžeta nego škole sa mnogo, mnogo više učenika u mnogo većim gradovima nego što je Knjaževac. Kao što vidite, ovaj objekat smo pre neku godinu započeli da kompletno sređujemo, uradili smo fasadu, ove godine uradili igralište iza Knjaževačke gimnazije. I nije to samo primjer sa Knjaževačkom gimnazijom, i ostale knjaževačke škole izgledaju slično. 4 od 5 knjaževačkih škola su realizovale projekte energetske efikasnosti, ostala još samo osnovna škola Dubravo. I mi se time ponosimo, a naročito smo ponosni na to kada vidimo kakve uspehe na svim takmičenjima postižu đaci u koje mi ulaganjem u škole ulažemo indirektno.